Bekir Salkić iz Bratunca danas sa ponosom kaže da je bio član drugog bataljona prve muslimanske podrinske brigade Bratunac. Sa svojih 50 godina, 1992. godine, stao je u odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Ponovo bi se borio za ciljeve koji su tada bili postavljeni pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Borili smo se za neku multietničku državu Bosnu i Hercegovinu, državu slobode, ravnopravnosti, rada. Drugi bratunački bataljon formiran je početkom oktobra 1992. Bataljon je djelovao u okviru prve muslimanske podrinske brdske brigade. Što se tiče brojnog stanja, kretalo se između 400 i 600 vojnika, a bili smo najviše u Dvorničkom ratištu, Koduš, Teočak, bili smo i u Čeliću, bili smo u Ukladju izvjesno vrijeme, a učestvovali smo i u svim drugim borbenim dejstvima po zahtjevima prepostavljene komande. Na ovaj način imamo priliku vidjeti jednu lijepu aktivnost koju ovi ljudi provode i jedni su od rijetkih koji na ovaj način se okupljaju i druže bar jednom u toku godine. Tokom agresije poginulo je 10 pripadnika bratunačkog bataljona, a oko 20 je bilo ranjeno. Pomažući Srebreničanima koji su lutali šumama i nisu mogli naći izlaz do slobodne teritorije, poginuo je jedan od istaknutih boraca iz Vlasenice, komandant Vlaseničkog bataljona, a kasnije i komandant brigade Bećir Mekanić. On je ipak heroj odbrbeno-oslobodilačkog rata bez odlikovanja, čovjek koji je... Kad je prestao biti komandant prve muslimanske brigade, kod mene je bio obavještajnom odsjeku i na sopstvenu inicijativu krenuo da izvuče ljude poslije pada Srebrenice do kompletne planine Udrč, odnosno najveće kote na ovom području koja postoji i koja pokriva sjeveroistočnu Bosnu. Ranije je u okviru obilježavanja drugog bataljona prve muslimanske podrinske brigade Bratunac upriličen obilazak porodica demobilisanih boraca ove brigade, a u Bratunačkoj gradskoj džamiji proučen je i tevhid za šehide ove brigade.